Dobrodošli. Glasnogovornik ECA Viktor Bužala je u intervju za RTK izjavio da se situacija sa snabdjevanjem električnom energijom popravlja. Prema njegovim riječima, strujom se snabdjeva oko 90% građana. Bužala između ostalog naveo da neće biti restrikcije za praznike na kraju godine. Skupština proglasila vanredno stanje na Kosovu zbog energetske krize. Poštovani gledatelji, ovo su vijesti informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Skupština Kosova proglasila je vanredno stanje zbog energetske krize, čime je podržala odluku vlade o vanrednim mjerama za ograničavanje snabdevanja električnom energijom. Odluka koja znači da smanjenje isporuke energije postaje legalno usvojena je sa 57 glasova zastupnika, dok je 17 bilo uzdržanih. Niko od prisutnih u sali nije bio protiv. Hitne mjere trajaće najduže 60 dana. Odlukom je predviđeno formiranje hitne tehničke komisije radi utvrđivanja i dostavljanja preporuka ministru privrede. Skupština može da produži vanredne mjere za 30 dana. Ustavni sud se izjasnio o pitanju plaćanja struje za Srbe sa sjevera Kosova. Zahtjev koji je podnijelo 13 zastupnika Skupštine Kosova. Ustavni sud je pojasnio da odluka ne predstavlja povredu najvišeg pravnog akta Kosova. Sud je u dužem odgovoru dao 4 nalaza u kojima se navodi da je osporeni akt Skupštine, odnosno dato ovlašćenje Kosta za pokrivanje gubitka električne energije privremeno i ima za cilj proces ulaska u sistem naplata za potrošače električne energije u 4 opštine Republike Kosova. PDK u maju ove godine podnio Ustavnom sudu odluku Skupštine da izdvoji 11 miliona eura za struju koja se troši u Sjevernoj Mitrovici, Zubinom Potoku, Zvečanu i Leposaviću, naseljenim Srbima. Premijer Kurti Albin Kurti izjavio je da će 2021. godina biti upamćena kao godina u kojoj su nada i volja za promjenom postali neraskidivi. Na otvaranju sjednice vlade Kurti izjavio da je podrška koja je data pokretu Vetvendosje da upravlja državom dokaz da je razočarenje građana bilo veliko sa prethodnim vladama. Prema Kurtijevim riječima, građani su svoju ljutnju dokazali na političare koji su, prema njegovim riječima, dugo vladali loše. 2021. pamtićemo kao godinu u kojoj se nada, vjera i volja za promjene postali zajedno i neraskidivi. Izvanredna mobilizacija građana Republike Kosova da nam daju historijsku podršku dokaz je kolika je bila frustracija i bijes prema onima koji su tako loše vladali, tako dugo. Kolika je potreba i želja da se promjenamo i koliko je naša odgovornost danas i sutra ovdje. Neka ovo bude naša motivacija i vodolija za cijelu 2022. godinu. Ostanimo dostojanstveni na našem putu, rekao je premijer Kurti i poručio da će ostati vjerni svojim ciljevima i neće štediti ništa da ispuni program vlast na sjednici vlade koja bi mogla biti posljednja za ovu godinu. Kurti je pomenuo teškoće izazvane pandemijom u životima građana Kosova, a vlada je usvojila nacrt zakona o financiranju političkih partija. Premijer Kurti rekao je da vlada namjerava da donese zakon kojim se kontroliše financiranje političkih stranaka. Albanija će pomoći Kosovu isporukom električne energije tokom 31. decembra i 1. januara, a dug će biti vraćen Albaniji tokom ljetnje sezone, izjavila je ministarka energetike Albanije Belinda Baljuku. Ministarka energetike Albanije Belinda Baluku izjavila je da je premijer Albanije Edi Rama tokom dana dao poseban zahtjev da se nađe rješenje za Kosovo, te da su angažovani svi ljudski resursi, stručnjaci iz elektroprivredne korporacije kako bi se našlo rješenje i snabdjevamo Kosovo u ovim veoma važnim danima, rekla je albanska ministrica. Baluka je objasnila i koliko će megavat sati biti dato i kako je do tog dogovora došlo. Nakon dogovora koje smo imali sa čelnicima KEKA, uspjeli smo da obezbedimo 3600 megavati za 31. decembar i 4800 megavata za 1. januar. Ovi megavat sati koji će biti dati u vidu depozita bez ikakvog finansijskog efekta za Kosovo, bit će vraćeni Republici Albaniji tokom ljetne sezone, rekla je Baluku. Turski ministar nacionalne odbrane Hulusi Akar nastavlja posjetu Kosovu. Danas je posjetio prekaze i odao počast nad grobom legendarnog komandanta Demajašarija.
U njegovoj pratnji bio je ministar odbrane Kosova Ahmet Mejhaj. Turska podržava Kosovo, a odnosi dvije zemlje su veoma dobri. Ministar Akar je naglasio da je Turska uložila velike napore da Kosovo dobije pravo mjesto u međunarodnoj areni, te je potvrdio kontinuiranu podršku euroatlantskim integracijama, podršku FSK-u i ekonomskom razvoju Kosova. Infektolog Hamdi Ramadani ocjenjuje da će dolazak dijaspore pogoršati situaciju sa novom varijantom omikrona na Kosovu. Prema njegovim riječima, prve dvije doze vakcine su nedovoljne, pa bi trebalo uzeti i treću. Na Kosovu pitanje pojavljivanja omikrona je dočekano zbog činjenice da prije mjesec dana omikron identifikovan i da je skoro većina zemalja u svijetu registrovalo njegovu pojavu, tako da Kosovo ne može da izbjegne omikron. Dolazak dijaspore još više pogoršava situaciju, tako da situacija na Kosovu može biti teška, navodi Ramadani, i da su trenutne mjere protiv COVID-19 u skladu sa epidemiološkom situacijom. Trenutno je na Kosovu potvrđeno 9 slučajeva sa varijantom Omikron, dok u posljednja 24 sata nema prijavljenih žrtava od COVID-19. Policija Kosova je u posljednja 24 sata izrekla 317 kazni građanima koji nisu poštovali mjere koje je donijela vlada, a koje imaju za cilj zaštitu i sprečavanje širenja koronavirusa. U cilju sprječavanja širenja virusa, posebno nove varijante Omikron, vlada je poduzela mjere u kojima će sve osobe starije od 12 godina morati da dostave dokaze o vakcinaciji sa dvije doze za putovanje javnim i privatnim prijevozom, kao i za pristup trgovačkim centrima i gastronomskim prostorima. Također, od 3. januara će se tražiti dokaz o potpunoj vakcinaciji za sve putnike koji ulaze u Republici Kosovo. I ove godine Bosna i Hercegovina bilježi negativan prirodni priraštaj. Društvo u BiH postaje sve starije jer se mladi bračni parovi odlučuju za rađanje jednog ili nijednog djeteta. Eksperti upozoravaju na ozbiljne negativne posljedice ovog ključnog problema po funkcionisanje države. Arijana je majka jednog djeteta. Kaže, nije se pokajala zbog takve odluke. Gdje ću, znamo. Nekako sam znala uvijek da ću imati jedno dijete, da je to realno sa svim ostalim stanjem, ne bi me palo na pamet drugo. I pravi planove o napuštanju Bosne i Hercegovine. Ne zbog sebe, već zbog budućnosti njenog sina. Financijski smo obezbijeđeni, materijalno smo obezbijeđeni. Onog što se tiče našeg sadašnjeg života, ništa nam ne fali. Međutim, ono što njemu ostaje u životu, kad dođe do nekih godina, bojim se da neće biti ono što treba da ima. Većina mladih parova isto razmišlja kao Arijana. Prema podacima Federalnog zavoda za statistiku, za 9 mjeseci ove godine u 11 općina rođeno je manje od 20 beba, a na svakih 54 dana u Bosanskom Grahovu i Domaljevcu rodi se tek po jedno dijete. I ono što nas čeka do 2050. godine nije nimalo dobro. Nimalo dobro jer gubimo ljudski kapital. Nama ništa ne znači da mi sada investiramo, da nam neko daj novac i kaže kupite i autobuse, tramvaje, ako ih nema će ko imati voziti. A stopama stotina hiljada Bosanaca i Hercegovaca krenula je i kćerka penzionerke Lejle Šukalo. Sa svojom djecom živi u inostranstvu. Lejla kaže da joj kćerka i unuci nedostaju, ali da joj nije žao što žive van granica Bosne i Hercegovine. Mora ići trbuhom za kruhom svak i nek napreduje normalno. Jer njen najmlađi sin, koji je odlučio ostati u Bosni i Hercegovini, nema, kaže, kvalitetan život. Govori nam da je nezaposlen te da zbog finansijske situacije nije zasnovao porodicu. Magistrirao mašinstvo ovdje, redovno išao na mašinski fakultet, sve, ne može ni portir biti. I sve to frustrira stanovništvo koje nezaustavljivo odlazi, ostavljajući za sebe puste gradove. I još ćemo o brojkama. U ovoj godini rodilo se oko 11.700 beba. Umrlo je 20.600 osoba. U prijevodu, umrlo nas je blizu 9.000 više nego što nas je... S
Sutra na oblake sa kišom mjestimice uz temperature od minimalnih -1 do 6 stupnjeva Celzijusa, prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u današnjim vijestima informativnoj emisiji na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.